A za vikend, dakle 6. i 7. juna, zvanično će početi sezona brdskih trka i to trkom Podi Herceg Novi 2020. Na koji način će se održati ova trka ako imamo u vidu sve mjere koje propisuje NKT? U nastavku ćemo saznati. Sa nama su Nataša Gojković-Marić, ona je PR-ove trke. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. I profesionalni vozač Marko Adžić. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Dakle, ovogodišnja trka biće organizovana sa mjerama koje sprovodi Nacionalno koordinaciono tijelo za borbu protiv zaraznih bolesti. Šta to znači u praksi? Kako će to izgledati? Tako je, Majda. Kao što znate, prva brdska trka koja otvara sezonu svake godine, u principu njen redovan termin je prva polovina maja. Međutim, zbog nastale situacije virusom COVID-19, bili smo prosto spriječeni da održimo u tom terminu trku. Naravno, mislili smo i da se uopšte trka neće održati, ali pošto je Crna Gora proglašena prva korona-free destinacija, odebrali smo termin 6. i 7. jun. Prosto zato što je kratak vremenski period bio, kao što ste i rekli, trka je vrlo u organizaciji zahtjevna. Dodatno je zahtjevna upravo iz razloga što Nacionalno koordinaciono tijelo zajedno s Ministarstvom sporta, kada je ovakav sportski događaj u pitanju, donio je posebne mjere koje su još uvijek na snazi, tako da one moraju biti ispoštovane. To se odnosi isključivo na publiku, jer ova sportska manifestacija se naravno vožnja je na otvorenom, tako da smo trudili se da ispoštujemo sve zadate mjere, također i pravilnik same trke koji je vrlo zahtjevan, a to je ono na čemu se najviše polaže pažnje kada je u pitanju sigurnost same staze, sigurnost samih vozača i sigurnost publike koja će tog dana gledati ovaj trku. Trka će se održati znači s jutra i preko s jutra, odnosno s jutra imamo dvije trening vožnje u 11:13 sati, a prije toga će se održati verifikacija i tehnički pregled vozila, to je vanredni tehnički pregled, a redovan tehnički pregled je večeras od 5 do 7, a u nedjelju ćemo imati trku, također će biti dvije vožnje u 11:13 sati, a moram naglasiti još da će saobraćanje na toj dionici za ostala vozila biti zabranjeno u subotu u periodu od 10 sati do 16 sati, a u nedjelju od 9 sati do 16. Ono što bih naglasila također da je ovo i prva trka koja se vozi u okviru šampionata Crne Gore, znači ne više u okviru šampionata automotosportskih klubova. I zato bih iskoristila priliku da se ispred automotosportskog kluba Podi zahvalim i Ministarstvu sporta, jer smo dobili prije dva dana rješenje, odnosno osnovanje Auto i Karting Savez Crne Gore. Također bih se zahvalila i opštini Herceg Novi, koja je pokrovitelj ovog događaja, kao i brojnim prijateljima i sponzorima i ljubiteljima trke. A šta to osnivanje Saveza znači za profesionalne vozače? Evo, može Marko, možete nam. Pa, što se tiče nas, Savez je formen, to znači da ćemo imati glavni šampionat i da ćemo moći da vozimo kako treba, jer do sad nismo imali Savez, nego kao federacija neka i nije bilo to što je nam odgovaralo. Da, jeste li mogli do sada da učestvujete na nekim međunarodnim takmičenjima pod... Pa, mogli smo da vozimo samo centralnu evropsku zonu i to je to, ništa drugo. Hoće li se sad nešto promijeniti? Naravno da će se promijeniti zato što će svi automotosportski klubovi, osnovani naravno i registrovani po novom sistemu, moći da budu po određenim pravilima i članovi tog saveza. Naravno da to sve vuče neke svoje obaveze ili odgovornosti, a također ovo što je Marko rekao, više se neće voziti, recimo kao što je do sada bilo, to je kup Crne Gore ili šampionat automotosportskih klubova, već će se voziti pod šampionat, znači Saveza, odnosno pod okriljem Saveza Crne Gore. I to sve vuče neke svoje dodatne obveze koje su i za same vozače i za same klubove mnogo bolje i kada su na kraju financije i ulaganje u taj sport, jer znate da je taj sport jako skup, to najbolje znaju ove vozače koliko je ta oprema, jer je ona u stvari nešto što mora da se ispoštuje na stazi. To sam, kad sam ranije pomenula pravilnik, on je vrlo zahtjevan i nijedan vozač ne može ući bez te specijalne opreme koja ih štiti na kraju na samoj stazi. A jeste li imali dovoljno vremena da se pripremite za ovu trku? Pa iskreno nismo imali dovoljno vremena radi situacije što se tiče automobila. Sve te pripreme, majstori nisu trenutno kod nas, nego idemo Hrvatska i Srbija i onda nismo bili baš spremni totalno. Koliko je taj tehnički pregled vozila rigorozan? Šta očekuje od vas? Pa što se tiče tehničke sigurnosti automobila, treba sve da je
regularno što se tiče sica, pojaseva, rolbala i to je to. Imamo sve da pregledaju tokom trke, to je u petak i subotu ujutro. A koje trke ćete vi voziti i šta očekujete? Pa što se mene tiče, vozit ću šampionat cijeli u Crnoj Gori. Možda vozim dvije trke u Hrvatskoj i dvije trke u Srbiji. Očekujem najbolji plasman pa ćemo da vidimo. Konkretno od ove trke koja je sutra i preksutra? Pa samo da završim trku, to mi je sad najbitnije pošto sezona tek kreće. Bitno mi je samo završim trku, da bude sve kako treba, da budem u bodovima, pa ćemo zadalje da vidimo. Koliko ste dugovi u ovom sportu? Pa vozim od 2015. godine. Znači, koliko je, 4 pune godine vozim, pa ćemo da vidimo zadalje. Nadam se da ću nastaviti još da vozim. Čuli smo da je ovo izuzetno skup sport. Šta vam je sve neophodno da biste se profesionalno bavili? Pa jeste, skup je sport. Pored automobila treba da imate dobre sponzore i oprema koja ide uz to za vozača. Sama oprema je 1.500 €, samo da sjednete u automobil da vozite. A ostalo sve, da ne pričam koje su cijene i sve ostalo što ide. Jesu li sponzori onako spremni da podrže profesionalne vozače? Pa ko se razumije automobilizam, jeste. Spreman je da podrži, a ko se ne razumije i ko ne zna što je to, onda natega je mala. Koliko očekujete vozača, takmičara zapravo? Takmičara očekujemo 40 iz Crne Gore, ali imali smo prije par dana upravo i prijeve vozača iz Hrvatske. Znači, tako da će nam biti zadovoljstvo. Oni će voziti trku u okviru kupa, jer ovo je šampionat Crne Gore, tako da će za njih biti organizovan ovaj poseban kup na taj dan, odnosno s jutra i prekosutra. Da li je ova situacija s epidemijom uticala na taj broj vozača da bude manji, odnosno prethodne godine? Mi smo očekivali da će možda uticati u smislu da bude manji broj vozača. Međutim, na naše veliko iznenađenje, vozači su bili vrlo, vrlo raspoloženi kada su čuli da će se trka ipak održati 6. i 7. juna. I ja vjerujem da će i ostali automoto sportski klubovi, odnosno da će ostale trke koje su inače, koje se voze u sezoni, naći prostora i termine adekvatne da održe svoje trke i da se na kraju šampionat održi sa svim klubovima koji su i ranije, koji su standardni u ovom procesu. Želimo vam da se sve ovo uspješno završi. Hvala vam mnogo na izdvojeno vreme. Hvala vam. Hvala vam.